Infrastrukturno povezivanje tri usluge putem jedne mreže čini optičku mrežu Srpske korakom u digitalnu budućnost. Nevjerovatne brzine interneta, digitalna televizija i telekomunikacije neophodne su svakom domaćinstvu, a već danas mogu da postanu usluga na koju korisnici mogu računati, ističu iz kompanije Elta Kabel. Pored ovoga, omogućeno je da korisnici povežu više uređaja odjednom, odnosno da koriste više uređaja odjednom, što je poznato naravno danas, što je potreba, da kažem, svake savremene porodice, tako da je omogućeno povezivanje televizora, laptopa, tableta, mobilnih telefona i nesmetano, da kažem, surfanje i korištenje svih tih uređaja. Pored finansijske uštede, korisnicima smo obezbijedili brojne dodatne, da kažem, benefite u vidu uređaja koje smo prilagodili cjenovno u našoj paketnoj ponudi. Također priključak sam na optičku mrežu Srpske za naše korisnike je besplatan. Osim sjajnog projekta optička mreža Srpske u ponudi najvećeg kablovskog operatera u Republici Srpskoj je i mogućnost kupovine uređaja po veoma povoljnim cijenama za nove ili postojeće korisnike nekih od brojnih paketa ove kompanije. Pored trenutne, odnosno ponude koju smo već promovisali, pored Tesla televizora koji je dostupan za već jednu konvertibilnu marku u pojedinim paketima i Samsung J330 mobilnog telefona koji je također dostupan za marku. Ponudu smo obogatili i dodatnim modelima LG televizora, u pitanju su tri nova modela. A što se tiče mobilnih telefona, za korisnike koji, da kažem, žele više, obezbijedili smo i dobro poznati, zaista fantastičan model Huawei P20 Pro, koji je dostupan unutar svih paketa u ponudi Elta Kabela. Ono što je specifično za akciju koju poklanjamo uređaje za jednu marku jeste to što nismo dali uslov da korisnici, ukoliko uzimaju mobilni telefon, da budu korisnici jedne tarifne opcije mobilne telefonije Elta Kabela, što je specifičnost i jedinstvenost, da kažem, na tržištu Bosne i Hercegovine. Pored napora da svoju ponudu upotpuni brojnim pogodnostima, Elta Kabel dosta truda ulaže i u digitalni sadržaj. Korisnici društvenih mreža, osim što mogu steći uvid u to šta ovaj kablovski operator nudi, mogu učestvovati u brojnim nagradnim igrama. Ovo je prilika da najavimo novu nagradnu igru. U pitanju su nagradne ulaznice za meč Crvene zvezde i Paris Saint-Germaina u Beogradu, koja se igra 11. decembra. Tako da evo, prilika je za sve naše korisnike da se pripreme, da nas, naravno, i poziv da nas prate na našem zvaničnom Facebook profilu, gdje ćemo blagovremeno da objavimo sve informacije, a konkretno kao i do sada podijelit ćemo 10 puta dvije ulaznice za ovaj meč. Tako da, eto, 10 naših srećnih korisnika ćemo izvući već za nekih 20-ak dana. Iz kompanije Elta Kabel poručuju da sve informacije o njihovoj ponudi zainteresovani mogu dobiti na broj kontakt centra 070 310 310, službenoj internet stranici www.elta-kabel.com ili u najbližoj poslovnici u nekim od gradova širom države.